Sada ćemo da poslušamo i profesora Sergeja Ostojića. On vas puno pozdravlja. On je trenutno u Norveškoj. Do kraja godine predaje tamo na jednom univerzitetu, tako da smo mi njega snimili. On će da uradi za one koji su bili na prethodnom skupu, čuli su njegovo predavanje, znači uradit će jedno 10-minutno vrepa predavanja, ono što se dešavalo a priori pre lansiranja kregatina i ispričat će šta se desilo što se tiče nauke od lansiranja kregatina, odnosno od prethodnog puta do sada. Poštovane koleginice i kolege, dragi prijatelji, dobar dan svima. Radujem se ovoj novoj prilici da vas pre svega pozdravim i da još jednom ispričamo jednu zanimljivu priču o jednom novom dietetskom suplementu u kome se kombinuju kreatin i njegov prekursor gunidosićetna kiselina ili GA, kao jedna zaista nova i zanimljiva formulacija, možda i superiornija nego neke druge, za unapređenje funkcija mišića i mozga. Ovom prilikom takođe želim da se zahvalim kompaniji Carnomed iz Novog Sada koja je prepoznala jednu moju staru ideju o kreiranju nečeg novog u domenu suplementacije i možda ponudila mogućnost da među prvim u svetu imamo jednu ovakvu formulaciju koja je namenjena i za sportiste, a vidjet ćemo i za neke druge populacije. U tom smislu, danas ćemo si svi zajedno upoznati sa nekim fundamentalnim stvarima kako je došlo do stvaranja jedne ovako efikasne, nutritivne kombinacije i nešto novo šta se dešavalo u prethodnom periodu kad je nauka u pitanju, jer zapravo ovog suplementa ne bi ni bilo da nije bilo značajnih naučnih otkrića koja su mu prethodila, kako one koji smo radili u okviru moje laboratorije, tako i širom sveta. I uopšte možemo da kažemo da je nauka ta koja je zaslužna da imamo danas ispred sebe ovako zanimljiv proizvod. Počet ćemo sa pričom o kreatinu, nečemu što je relativno dobro poznato i možda i najpoznatiji suplement na svetu, zapravo koji je sa nama već gotovo 100 godina. Evo, verovatno većina ne zna da je tamo u Virginiji negde 20. godina prošlog veka, tačnije 1926. godine, Alfred Šanutin, profesor sa univerziteta u Virginiji, bio prvi koji je davao kreatin u obliku suplementa muškarcima da vidi kakve će on efekte postići. Zapravo to je prvo publikovano istraživanje, moguće je da je neko individualno pokušavao i ranije, mada je kreatin bilo dosta teško tada izolovati i sintetisati. I profesor Šanutin je tada pokazao da nema nekakvih neželjenih efekata kreatina, ljudi su se osjećali bolje, ali nije bio sasvim siguran zašto je to kreatin služio. Smatrao je, i ovde jedan citat iz njegove studije, da verovatno se kreatin deponuje u čoveku kao nekakav rezervni prehrambeni materijal koji se kasnije koristi. Od te 20. godine pa do dana današnja kreatin ostaje jedan od najistraživanijih suplemenata na svetu. I možemo vidjeti na slajdu ispred nas da, ajde da kažem, tokom prvih 9 dekada 20. veka verovatno i nije bilo previše istraživanja o kreatinu, a onda negde 90. godina prošlog veka pa do danas beležimo stalni skok istraživanja koje se bave suplementacijom kreatina i kreatinom, ulogom kreatina u metabolizmu čoveka. Evo, kao što vidimo sa ovom 2021. godinom broj istraživanja je preko 60 i nešto hiljada. Desetak studija nedeljno se objave koje se bave metabolizmom kreatina ili suplementacijom kreatina, međutim ne više samo kod sportista, što je bila njegova dominantna upotreba u nekom prethodnom periodu, naročito 90. godina prošlog veka i u prvoj dekadi ovog veka, već sve više ima istraživanja koja kreatin sugerišu i kod starih osoba, gde je, na primjer, Evropska agencija za hranu
sugerisala i dozvolila da se kreatin koristi kod starih osoba, naročito u kontekstu unapređenja sačuvanja mišićne mase i snage, kao takođe i različitih efekata koje vidimo u eksperimentalnim studijama kada je reč o upotrebi kreatina kod dece, pre svega kod određenih patoloških stanja. I ono što je sigurno činjenica jeste da danas ono o čemu najviše znamo jeste upotreba kreatina u sportu. Svako od nas zna sigurno za veliki broj kompanija koje se bave proizvodnjom i prodajom kreatina i zaista je broj studija neverovatno veliki. One su dosta dobro opisale kako kreatin deluje u prostoru sporta. Ovde ispred nas se nalazi naslovne strane najpoznatijih članaka koji zaista na jedan sveobuhvatan način danas opisuju kako kreatin treba da se koristi, koji su benefiti, koji su neželjeni efekti, uopšte kakve sve predrasude i činjenice okružuju njegovu upotrebu u prostoru sporta, pa preporučujem da možda ako nekoga detaljnije zanima ono što je najnovije o kreatinu, pogleda neki od ovih članaka koji su po pravilu i namenjeni opštoj populaciji, često vrlo jednostavno napisani. Da sažmemo ono što je možda najvažnije za upotrebu kreatina u sportu, dakle ovaj slajd prikazuje sve korisne efekte i najčešći režim uzimanja koji podrazumeva 5 grama dnevno, otprilike 4 nedelje, mada ima i nekih drugačijih režima i već manje više ljudi znaju da kreatin poboljšava performanse sportske, naročito u onim aktivnostima koje traju vrlo kratko i koje se ponavljaju kao što je sprint ili serije skokova, ali on pomaže uopšte kod različitih vrsta sportskih aktivnosti, na primjer povećava radnu sposobnost tokom serije maksimalnih mišićnih kontrakcija ako radimo vežbe kao što je potisak sa klupe ili potisak nogama, sigurno ćemo imati bolje performanse ako koristimo kreatin, povećava se mišićna masa, bolja je sinteza glikogena, čak i aerobne sposobnosti mogu da se povećavaju nakon upotrebe kreatina, donekle jer bolji je transfer adenozin trifosfata iz mitohondrija uz upotrebu kreatina, povećava se anaerobni prag. Međutim, ono što je možda manje poznato je da kreatin pomaže i kao odlično sredstvo u oporavku ne samo posle treninga, nego i posle povreda, kod rehabilitacije nakon mišićno-skeletnih povreda, ali također interesantno, kreatin se koristi i ima dosta studija koje pokazuju da može da pomogne oporavak posle potresa mozga nastalog za vreme sporta, omogućava da treniramo duže i bolje i interesantno preporučuje se i za vreme toplih dana jer povećava toleranciju na toplotu tokom vežbanja. Možda trenutno najsveobuhvatniji dokument koji analizira kreatin iz svih uglova jeste specijalno izdanje časopisa Nutrients koji se bavi suplementacijom kreatina i kod zdravih i kod bolesnih osoba, gde je, dakle, to je publikovano pre nekoliko nedelja je završeno ovo specijalno izdanje, preko 20 članaka, najaktuelnije teme, najbolji istraživači, vidjet ćete i par nekih mojih članaka, zapravo možda ovoga trenutka najbolji resurs na svetu da saznate nešto više o kreatinu, koja god da je ciljna populacija koja vas interesuje. U svakom slučaju možemo zaključiti da je kreatin jedan odličan suplement, veoma efikasan, vrlo bezbedan, koji ima sjajno visoko mesto na skali najkvalitetnijih suplemenata u prostoru sporta, pa i šire. Međutim, ipak postoje određene ograničenja kreatina koja su, dakle, posledica nekih karakteristika samog hemijskog molekula kreatina i njegovih transportnih kapaciteta. I hiljade studija koje su se realizovale sa kreatinom ukazale su zapravo da, iako je odličan, kreatin ima neka ograničenja. Naprimjer, otprilike 1/4 populacije ne reaguje na kreatin. Njih zovemo non-responderi. Znači, oni uzimaju suplementaciju, međutim, nekih značajnih efekata nema. Razlog za to je činjenica da oni već imaju velike depoje kreatina u mišićima i vrlo su male šanse da reaguju pozitivno na upotrebu kreatina. Dodatna stvar jeste da kako uzimamo suplementaciju kreatina, tako se receptori koji se skraćeno zovu CT1 ili SLC6A8, dakle smanjuje se njihova gustina na površini ćelije i praktično time se otežava da
kreatin nastavi da ulazi u ćeliju, što u prevodu znači da se na neki način sa vremenom zasite mišići kreatinom i dodatno dodavanje kreatina verovatno neće povećati nivo kreatina u mišićima, mozgu, jetri i drugim važnim organima. Takođe, jedna važna činjenica jeste da ta najzahtevnija tkiva, posebno mišić, imaju ograničen kapacitet za deponovanje kreatina. Kada napunite mišić kreatinom, praktično dodatno dodavanje više neće da pomogne u dodatnim performansama ili uopšte povećanju količine kreatina, jer postoje nekakav depo. Interesantna stvar jeste da se kreatin u ćeliju može dopremiti samo putem jednog transportera, to je taj CT1 transporter. Time praktično govorimo da postoji ograničenje kako kreatin može da uđe u ćeliju. Kao na primjer na kući koja ima samo jedna vrata, vi kroz ta vrata jedino možete da uđete i da izađete. Isto tako i kreatin ulazi kroz ta jedna vrata u ćeliju. I konačno, ono što je posebno interesantno jeste da istraživanja koja su koristila kreatin u različitim neurodegenerativnim bolestima, kao što je Alzheimerova bolest ili različite urođene i stečene miopatije, degenerativno oštećenja mišića, kreatin nije pokazao nekakav terapijski potencijal, nije preterano efikasan, iako su davane i velike doze i prolongirani period vremena, u suštini su rezultati bili više nego skromni. Pa se samim tim u brojnim istraživanjima, neka od njih su navedene i ovde, postavlja pitanje da li postoji neka alternativa za kreatin, da li možda možemo da napravimo nekakav bolji interesantni molekul koji će obezbediti da kreatin prevaziđe ova ograničenja. Jedan od mogućih kandidata je gonidosiričetna kiselina ili GAA, još se zove glikocijamin, kao sinonim za ovaj interesantni molekul. Kao što vidimo na slajdu ispred nas, GAA je u stvari postoji normalno u našem organizmu i to je prekursor kreatina. Kreatin naime nastaje u reakciji koja ima dva koraka. U prvom koraku spajaju se glicin i arginin, dve aminokiseline, nastaje gonidosiričetna kiselina ili GAA i onda u sledećem koraku od GAA vrlo jednostavno nastaje kreatin. Međutim, ono što je izuzetno interesantno, zapravo znamo nekih 90 godina. Grupa istraživača sa univerziteta u Clevelandu je 1931. godine radila jednu jako interesantnu studiju. Oni su davali različite aminokiseline eksperimentalnim životinjama i gledali koje od tih aminokiselina ili derivata aminokiselina poboljšava nivo kreatina u mišiću. I naravno, glicin, arginin, razne druge aminokiseline koje su davane, sve su bile lošije od samog kreatina. Logično je kada dajete kreatin, naravno da će sam kreatin poboljšati nivo kreatina u ćeliji. Međutim, desio se jedna interesantna stvar. Bolji nivo, kada je reč o nivou kreatina u mišiću, nakon suplementacije nastaje kao posljedica davanja gonidosiričetne kiseline. Znači, prekursor kreatina izgleda da je efikasniji da poveća nivo kreatina u ćeliji nego što je to sam kreatin. I taj proces je bio prilično brz, dešavao se otprilike 24 sata nakon unosa suplementa i od svih desetak različitih aminokiselina GAA je bila najefikasnija. Ovo interesantno otkriće sledila je čitava serija eksperimenata kod ljudi koje je započeo profesor Calteka Henry Borsuk negde 1951. godine i pokazao je zajedno sa grupom istraživača i istraživanjima koja su objavljena zaista u vrlo uglednim časopisima tog vremena, a i dan danas, da glikocijamin ili GAA u kombinaciji doduše sa betainom, ali glikocijamin, odnosno GAA je bila glavna komponenta, poboljšava određene simptome i znake pacijenata koji su bolovali pre svega od kardiovaskularnih bolesti, a kasnije se to proširilo još na neka druga stanja, određene mentalna oboljenja i uopšte tih 50. godina GAA je bila jedna od najinteresantnijih komponenti novih formulacija, pojavila se i komercijalno u prodaji kao beta-sijamin suplement koji ima za cilj da poboljša stanje pacijenata. Pre svega, onaj glavni efekat je bilo smanjenje osjećanja zamora, bolja tolerancija na fizički napor i jedan opšte osjećanje blagostanja.
da GA ima određene efekte na mišić, sumarizovala je u jednom skorašnjem istraživanju publikovanom prošle godine moja neka ekipa, gde smo zapravo analizirali koji su sve efekti GA na mišić u smislu unapređenja zdravlja, mišića, mišićne snage u različitim populacijama. Pa kao što možemo da vidimo na ovom slajdu, GA ima veliki broj potencijalnih efekata kako može delovati na mišić, ne samo putem sinteze kreatina, verovatno i putem aktivacije brojnih drugih ćelijskih signalnih mehanizama, kao što je stimulacija lučenja insulina i insulina sličnih faktora rasta, štednja arginina za neke druge funkcije, aktivacije važnih sistema kao što je mTOR sistem za sintezu mišića i brojne druge mehanizme koji mogu dakle da sugerišu upotrebu GA kako u prostoru sportske ishrane, tako u prostoru traumatologije kada su mišići povređeni, kod starih osoba koji gube mišićnu masu, nasleđenih bolesti mišića, miopatija i raznih drugih stanja. Interesantna stvar koju smo takođe otkrili u našoj laboratoriji i publikovali je da samo vežbanje izaziva pad nivoa GA u krvi, što bi značilo da sportisti možda, naročito ako su izloženi opterećenjima koje duže traju, kao što je i intenzivno trčanje, ali takođe i kod vežbi snage, kao što je potisak sa klupe, možda zbog ovog pada GA u serumu ima rezona da se taj GA i nadoknadi. I upravo smo počeli da radimo cijelu jednu seriju istraživanja da vidimo da li je GA stvarno efikasan suplement u prostoru sporta. Ona je definitivno prekursor kreatina i ono što smo pokazali, vidimo na ovom dijagramu, je činjenica da guanidositčeva kiselina stvarno jeste efikasnija od kreatina. Na slici desno može da se vidi da kada dajete istu količinu GA i kreatina mladim sportistima, poboljšava se nivo kreatina u mišiću i u različitim segmentima mozga više kada dajete GA nego kada dajete kreatin. Znači, definitivno GA je superiornija u odnosu na kreatin. Takođe, ono što smo istraživali i pokazali jeste da izgleda ima mnogo manje non-respondera kada je GA u pitanju. Gotovo svi ispitanici koji su uzimali su i reagovali. Nije bilo one situacije da 25% populacije, što je slučaj sa kreatinom, ne reaguje na suplementaciju. Razlog za tako nešto je u stvari vrlo interesantan. Ako se setimo kreatina, reći ćemo da kreatin u ćeliju ulazi samo putem jednih vrata ili takozvanog CT1 transportera. Međutim, za GA slučaj je nešto drugačiji. GA izgleda uspeva da ulazi u ćeliju mišića ili mozga ili neku drugu ciljnu ćeliju putem nekoliko različitih kanala, kao što su transporter za taurin, transporter za GABU, pa čak i putem pasivne difuzije. Zapravo, kada se GA nalazi oko ćelije, kao da se otvore sva vrata i svi prozori i još i kroz zid GA nekako ulazi u mišić i omogućava bolju energetiku samoga mišića. Međutim, i GA ima neke nedostatke. Jedan jeste činjenica da za sintezu kreatina od strane GA u mišiću potrebne su metil grupe, koje su inače važne i za mnoge druge procese u organizmu i verovatno se one povećano troše prilikom sinteze kreatina, a kao nus efekat dolazi i do povećanog rizika od hiperhomocisteinemije. Homocistein je jedan aminokiselinski derivat koji je povezan sa povećanim rizikom od kardiovaskularnih bolesti. Znači, ako uzmemo čistu GA, verovatno će homocistein da počne da raste i ako previše raste u predugom periodu vremena, to može da poveća rizik od kardiovaskularnih bolesti. Dakle, GA jeste bolje od kreatina, ali ima i određene neželjene efekte, pa smo onda puno razmišljali kako da prevaziđemo ograničenja i jedne i druge supstance i napravimo možda neku bolju kombinaciju. I rešenje se nekako nametnulo samo od sebe, a to je da možda spojimo ove dve komponente i pokušamo da vidimo kakvi će efekti biti ako kombinujemo GA i kreatin. Teoretski gledajući, dobit ćemo dovoljnu količinu kreatina koji će ući kroz ta jedna vrata, kroz jedan receptor u ćeliju. GA će napasti ćeliju još sa različitih strana i povećati još dodatnu količinu GA, pa zatim i kreatina u ćeliji, što bi značilo da kombinacija možda ima superiorne efekte u smislu podizanja nivoa kreatina u ćeliji, a takođe nešto što je vrlo interesantno, kreatin sprečava rast homocisteina, pa bi onda dodavanje kreatina
ovoj kombinaciji prouzrokovalo i smanjenje neželjenih efekata. I treći razlog koji je takođe interesantan, u pojedinim studijama na životinjama pokazano je da GA sama po sebi takođe može da bude donor energije. Pa bi onda na taj način kombinacija GA plus kreatin napravljena u ovoj inovativnoj formuli koja se zove kregatin, možda bila i višestruko efikasnija od svake pojedinačne komponente ponaosob. Dakle, takva nova kombinacija povećala bi intraćelijski sadržaj kreatina, verovatno pogodila ona tkiva koja su inače teška da se targetuju, slabije razvijene mišićne grupe, pojedini regioni mozga ili populacije koje bi mogle da imaju benefite od ove kombinacije, verovatno bi se sa druge strane i smanjili neželjeni efekti i napravila neka vrsta sinergizma ove dve kombinacije. Istraživanja, dakle prva u svetu, sprovođene su u okviru moje laboratorije i publikovane, i ukratko ću vam predstaviti najinteresantnije rezultate. Prvi put smo se pojavili 2018. godine na jesen na 40. Evropskom kongresu iz kliničke ishrane i metabolizma, najuglednijem skupu. Moj doktorant koji je radio istraživanje u kome smo davali i poredili efekte kombinacije GA i kreatina sa kreatinom, dobio je nagradu za istraživanje. I evo sa desne strane vidite publikovan sažetak ovog interesantnog istraživanja, a ja ću ga detaljnije predstaviti. Šta smo u stvari tu radili? U placebo kontrolisanoj, odnosno randomiziranoj studiji, crossover studiji, ispitanici su prvo uzimali jednu vrstu suplementacije, to je bila GA kreatin, zato smo ih uzimali su je u toku 4 nedelje, zatim smo pustili malo bez suplementacije te iste ispitanike i onda ih ponovo suplementirali kreatinom. To su bili mladi, zdravi muškarci i pratili razne njihove parametre. 2019. godine cijela ova studija je publikovana u uglednom časopisu Nutrition. I evo šta smo pronašli. U smislu neželjenih efekata biohemijskih, kao što je porast nivoa homocistina u ćeliji, nije bilo nikakvih razlika. Znači, kombinacija je definitivno bezbedna sa tačke gledišta homocisteina. Nije bilo nikakvih dodatnih efekata. Nije bilo ni razlika kada je reč o nivou kreatina i GA u ćeliji. Međutim, gde jesmo pronašli razlike? Prvo i najinteresantnije, kombinacija GA i kreatin izgleda da je dovodila do manjeg porasta telesne težine nakon suplementacije. Mi svi znamo da kreatin često usled zadržavanja velike količine vode povećava težinu, pa predstavlja problem onim sportistima i onim osobama koje žele da povećaju mišićne performanse, ali ne žele da dobiju više kilograma. Izgleda da je kombinacija bolja, efikasnija od kreatina upravo u tome. Nije bilo porasta telesne težine. Što se tiče parametara snage, elementi snage koji se, na primjer, tiču izometrijske snage, stisak šake, bile su jednako unapređene posle obe intervencije. Međutim, ono što je mnogo interesantnije, na primjer, kada smo merili potisak sa klupe, koji je dobar, jedno ponavljanje, koje je dobar test maksimalne snage gornjih ekstremiteta, kombinacija je bila efikasnija. Kada smo merili snagu donjeg dela trupa jednim ponavljanjem u vežbi čučanj, kreatin je bio efikasniji. To nam je sugerisalo zapravo da se kombinacija možda, GA i kreatin, možda je bolja za one slabije razvijene mišićne grupe, kao što su mišići gornjeg dela trupa kod većine populacije, a kreatin je verovatno efikasniji za one već dobro razvijene mišićne grupe. Poseban značaj studija je dala u kontekstu merenja nivoa kreatina, to je inače vrlo sofisticirana i izvanredna metoda, u tkivima. Možemo da vidimo na slajdu da je praktično i na nivou mišića i na nivou mozga, i to različitih segmenata mozga, kombinacija GA i kreatin bila efikasnija u smislu podizanja nivoa kreatina nego jednaka količina samo kreatina. To ima izuzetan značaj i podržava istraživanja koje smo imali priliku da vidimo i ranije na eksperimentalnim životinjama. Definitivno govoreći da ova kombinacija GA i kreatin jeste nešto što je inovativno i u kontekstu tkivne bioenergetike i u kontekstu performansi. Istraživanja smo nastavili
koristeći ovu kombinaciju, ovoga puta 2 grama GA i 2 grama kreatina, baš kao i u kombinaciji kregatin, kod multiple skleroze. Ovde vidimo prikaz sa jednog kongresa na izuzetno uglednom događaju koji se svake godine odigrava u Americi. Cold Spring Harbor Laboratory ima miting koji se bavio neurodegenerativnim bolestima. Mi smo ovde pokazali da davanje ove doze tokom 3 nedelje kod osobe sa multiplom sklerozom dovelo je sa jedne strane do poboljšanja opšteg osjećanja zamora, takođe smanjenje osjećaja slabosti u ekstremitetima, što je bilo praćeno povećanjem nivoa kreatina u mozgu i to otprilike za 20%, što je izuzetno veliki značaj. Ova studija nam govori da izgleda kombinacija GA i kreatin dobro pogađa i mozak kod osoba koje imaju potrebe da poboljšaju ili održe nisku energetiku mozga. Nešto što je jako novo i što je publikovano pre otprilike mesec dana, takođe u jednom odličnom časopisu Annals of Nutrition and Metabolism, jeste studija u kojoj smo pratili da li kombinacija GA i kreatin baš u ovoj idealnoj varijanti 2 grama plus 2 grama tokom 4 nedelje utiče na razne bezbednosne markere, pa smo tako pratili indikatore zdravlja bubrega, jetre i ovaj pomenuti homocisteji. GA i kreatin kombinacija nije prouzrokovala hiperhomocisteinemiju nakon 4 nedelje, odnosno nije došlo do značajnog rizičnog povećanja nivoa homocisteina, što se smatra da je, kada homocistein ima vrednosti veće od 15 mikromola na litar, to je bilo negde oko 11. Drugi markeri nisu uopšte bili pogođeni ovom suplementacijom, što je na kraju nas nateralo da zaključimo da verovatno suplementacija može da se smatra bezbednom ukoliko se daje u ovom režimu i kod zdravih mladih muškaraca i žene. Ono što je najnovije i zapravo tek pre nekoliko nedelja je objavljeno, verovatno smo mi danas prvi u prilici da možda i pričamo malo više o ovom istraživanju, je takođe jedno istraživanje iz moje laboratorije koje je rađeno u Hrvatskoj i u Srbiji. Jedna moja doktorantkinja je istraživala za svoj doktorat kako kombinacija 2 grama kreatina i 2 grama GA davana tokom 8 nedelja utiče na različite parametre, mišićnu masu, snagu, kognitivne sposobnosti kod starih osoba, starih od 65 godina. Naime, ona je regrutovala ove ispitanike, davala im kreatin, a zatim su oni u mojoj laboratoriji analizirani na sastav kreatina u mozgu i mišićima. I šta smo mogli da vidimo? Narandžasti stubići prikazuju na levom dijagramu povećanje nivoa kreatina, a zeleni kontrolnu grupu u različitim tkivima. Pogledajte koliki je porast nivoa kreatina u mišićima u kvadricepsu starih osoba nakon suplementacije kregatinom. Znači 32%, za razliku od 2% što smo vidjeli kod kontrolne grupe. Slična situacija viđa se na još nekim kritičnim tačkama u mozgu, gde praktično na većini mesta kombinacija kreatina i gornjousićitne kiseline bila efikasnija u podizanju nivoa kreatina. Na dijagramu desno, na panelu B, možemo da vidimo na slici gore i dole kakve su rezultate postigli različiti suplementi na različite performanse koje se tiču fizičkih sposobnosti starih osoba, kao što je ustajanje sa stolice, hodanje 5 metara, okretanje i tako dalje, gde je kombinacija GA i kreatin bila efikasnija za ove fizičke performanse starih ljudi. To je izuzetno značajno, jer stari ljudi žele da budu samostalni, da odu do apoteke, da odu do pijace. Kombinacija GA i kreatin izgleda da je bila efikasnija nego kontrolna grupa da unapredi ove performanse. Rezultati nisu bili tako efikasni kada su se merile neke kognitivne performanse. Video se trend da je zapravo kombinacija nešto efikasnija nego kontrolna grupa, ali nismo dobili statističku značajnost. Dakle, i ova studija pokazuje da efekti kombinacije gornjousićitne kiseline i kreatina zapravo imaju upotrebu i u prostoru sporta i u prostoru fizičkih performansi, ali izgleda i kod drugih populacija kao što su stare osobe. Dakle, da zaključimo,
Definitivno ovoga trenutka možemo dosta pouzdano da kažemo da je kombinacija GA i kreatin efikasnija u poboljšanju tkivne bioenergetike, odnosno nivoa kreatina u mozgu i mišiću na testiranim grupama. Ima manje neživnih efekata, kao što je reč o povećanju težine ili porastu homocistine u krvi u odnosu na kontrolne grupe, pojedinačne komponente ili placebo. Interesantno je da kombinacija može da targetira specifične regione u mozgu, a u kontekstu sporta i vežbanja možemo reći da su dosadašnja istraživanja sugerisala da se slabije razvijene mišićne grupe bolje targetiraju sa kombinacijom. Naravno, stoje i neka otvorena pitanja, kao što je relativno mali broj studija do sada ovoga trenutka, dok mi pričamo, studije sa kregatinom se realizuju u Španiji i u Kanadi. Verovatno nam treba još dosta podataka koliko bi idealno trajanje ove intervencije bilo. Uglavnom se u prethodnim studijama ona davala otprilike od 4 nedelje do 6 meseci, možda je treba davati i duže. Svakako moramo voditi računa i o tome da li je osoba ima neko patološko stanje, kako je utrenirana, koja je starost i verovatno postoje razlike između muškaraca i žena, o čemu treba takođe povesti računa i naravno verovatno buduća istraživanja će nam pomoći da još bolje otkrijemo i druge mehanizme kako kombinacija može biti efikasna u kontekstu upotrebe kod ljudske populacije. Poruke za sam kraj, nešto da ponesemo kući, dakle definitivno kombinacija je bolja od pojedinačnih komponenti na osnovu dosadašnjih istraživanja, superiorna je za podizanje nivoa kreatina u mišiću i za bolje performanse, reč je o relativno bezbednom agensu i definitivno jednoj inovativnoj oblasti istraživanja. Koga zanima više, evo par linkova koje preporučujem za kraj, ili je to moja stranica na LinkedInu gde često kačem različite nove informacije iz domena ove problematike, ali uopšte iz ishrane. To je link naše laboratorije gde se redovno publikuju naša najnovija istraživanja, odličan sajt koji govori o GA Science i konačno još jednom poziv da posetite i posebno izdanje časopisa Nutrients, jednog od najuglednijih časopisa na svetu iz oblasti ishrane koji se bavi kreatinom. Sa željom da se uskoro vidimo i uživo, zahvaljujem vam se na pažnji i želim vam puno zdravlja i sreće. Prijetno.